Želimo vam dobar dan, vi pratite augustovsko izdanje Hronike općine Hadžići. Polaganjem cvijeća, minutom šutnje i učenjem Fatihe na spomen obilježju Brezovača Igman, obilježena je 21. godišnica pogibije Čedomira Abate Domuza i najstarijeg borca Igmana Smaje Some. Cvijeće su položili predstavnici kantonalnog ministarstva za boračka pitanja, kao i općina Hadžići i Trnovo, te brojne druge delegacije. Polaganjem cvijeća na Šehidskom mezarju Kahrimani u Pazariću te na Velikom polju i Brezovači obilježena je 21. godišnjica od pogibije Čedomira Domuza, dobitnika najvećih ratnih priznanja. Zlatni Ljiljan, policijska medalja za hrabrost i orden Zlatnog grba sa mačevima te najstarijeg dobrovoljca Armije Republike BiH Smaje Some. Ja sam imala 6 godina kad je moj otac poginuo i malo toga se sjećam iz tog perioda, ali prema pričama njegovih saboraca i prema pričama moje majke ja sam uspjela da iskonstruišem, aj da kažem, u svojoj glavi taj njegov život i ono što je njega potaklo da se bori za našu zemlju. O liku i zaslugama ovih heroja govorili su njihovi saborci i istakli da je, zahvaljujući Domuzu i Somi, Trnovo bio prvi grad koji je oslobođen od neprijatelja. Treba ustati, spomenuti Čedu, jedan od najvećih boraca koja je država ovo imala. Ja često puta vraćam film nazad i spominjem sve dobre nam borce. Ne znam, nema riječi da kažem o njemu. Jedan od velikih istinskih boraca ove države koji je založio život da bi nama danas bilo ljepše i ovoj djeci i omladni. Meni je samo malo žao što omladne nema puno više, da djeci bi koji će za par godina nas će pomalo nestajati, da njima prenesemo ovo što se dešavalo ovdje, ko je agresor, ko su ti koji nas napadali, koji su htjeli da unište ovu državu, a evo, hvala Bog, bilo nas je, pa i dan danas ima koji se borimo za ovu državu, pa nastavim i nastojaćemo mi koji smo dali sebe u ovoj proteklom periodu, da ćemo još pomoći omladini, da im kažemo šta je, ko je bio agresor. Čedomir Domuz Bato je bio pripadnik policije, stanice javne bezbjednosti Hadžići, i agresija na Bosnu i Hercegovinu ga je dočekala na mjestu vezisti. On, znači, po formaciji nije uopšte trebao da drži pušku. On je trebao da bude i da održava vezu. Međutim, u njemu je proradila ta bosanski inat. On je vidio šta se radi, šta SDS pokušava. I onda se on sprotivio, iako je, recimo, jedan od rijetkih ljudi u to vrijeme koji su bili srpske nacionalnosti, on se pridružio, znači, regularnim snagama Republike Bosne i Hercegovine, a regularna snaga u to vrijeme je bio MUP, Ministarstvo unutrašnjih poslova, znači, Bosne i Hercegovine, i on je ostao, znači, lojalan i jedan je od prvih koji je izašao ovdje na Igman zajedno sa mnom, i tu smo počeli da se borimo protiv četnika, protiv bandita, kako je on nazivao, koji su pokušali, znači, da međunarodno priznatu Bosnu i Hercegovinu pretvore u nešto što to nije, da pretvore ono što neki sada to želi, međutim, vjerovatno i sigurno neće uspjeti, jer još postoji, znači, bosanskih gazija svih religija koji će se boriti za državu Bosnu i Hercegovinu. Na Brezovači, pored porodica ovih heroja, okupio se i veliki broj njihovih saboranca, kao i brojne delegacije boračkih udruženja općina Trnovo i Hadžići. Savez udruženja dobitnika najvećih ratnih priznanja kantona Sarajevo, kao i predstavnici Ministarstva za boračka pitanja kantona Sarajevo i lokalne vlasti. Počeli su radovi na uređenju i regulaciji korita rijeke Zujevine. Riječ je o projektu ukupne vrijednosti 240.000 konvertibilnih maraka, koje će zajednički finansirati Ministarstvo privrede i općina Hadžići. Pored ovog projekta u toku su i radovi na izgradnji vodovodne i kanalizacione mreže u nekoliko naselja ove sarajevske općine, a vrijednost radova je 400.000 konvertibilnih maraka. Nakon nedavno potpisanih sporazuma između općinskog načelnika Hamde Jubovića i ministra privrede kantona Sarajevo Emira Hrenovice vrijednih 240.000 konvertibilnih maraka, o uređenju i regulaciji korita rijeke Zujevine krenulo se u njihovu realizaciju. Izvođenje radova otpočelo je na dionici Dupovci-Kamenolom. Sporazum o sufinansiranju projekta regulacije riječnog korita rijeke Zujevine na području općine Hadžići vrijedan 140.000 konvertibilnih maraka odnosi se na projekte regulacije kod mosta na putu M17 Dupovci, te na regulaciju u centru Hadžića prva faza.
Sporazum o sufinansiranju projekta koji se odnosi na uređenje riječnog korita rijeke Zujevine u naselju Binježevo, ministarstvo će sufinansirati sa 100.000 konvertibilnih maraka, dok će preostala sredstva do ugovorenih iznosa obezbijediti općina Hadžići. Meni je drago da i u ovoj godini velike financijske krize općina Hadžići je u mogućnosti da implementira različite projekte u izgradnji vlastite infrastrukture, počevši od ovih puteva koje smo već informisali naše građane da su bili u izgradnji, sad su već puštani u promet, to su ovi putevi kroz Griviće. Sada nastavljamo regulaciju korita rijeke Zujevine, zaštita opasnih dijelova od poplava, s obzirom da je Zujevina bujičasta rijeka koju nikad ne znaš koji će vodostaj imati. Cilj ovog projekta je prije svega zaštititi lokalno stanovništvo od eventualnih poplava koje se dešavaju u ovom toku rijeke Zujevine. Mi uglavnom zaštićujemo ona područja koja imamo izražena kao problematična od strane civilne zaštite. Tako da ovaj put radimo jednu malu dionicu u Dupovcima, druga dionica je tu u centru Hadžića i treća je u Binježevu na zaštiti mosta i lokalnog mezarja. Ukupna cifra ili cijena svih tih radova je negde oko 240.000 maraka i financiraju se iz vodoprivredne naknade preko Ministarstva za privredu kantona Sarajeva. Pored uređenja rijeke Zujevine u općini Hadžići u toku su i drugi projekti iz oblasti komunalne infrastrukture. Naime, u toku su radovi na izgradnji vodovodne i kanalizacione mreže ukupne vrijednosti oko 400.000 konvertibilnih maraka. Općina će ova sredstva putem javnog komunalnog preduzeća Komunalac utrošiti na dovršetak izgradnje kanalizacionog sistema naselja Vrančići, dovršetak izgradnje kanalizacionog sistema Grivići te izgradnju dijela kanalizacionog sistema naselja Kahrimani i Ljubovčići te izgradnju dijela kanalizacionog sistema naselja Drozgometva. Drugi veliki projekat je isto iz sredstava vodoprivredne naknade, ali se finansira preko Ministarstva prostornog uređenja kantona Sarajevo. Taj iznos je oko 400.000 konvertibilnih maraka, raspoređen na 4 projekta, od kojih jedan veći početak gradnje kanalizacione mreže za mjesnu zajednicu Pazarić, tačnije za dionicu Kahrimani Ljubovčić u iznosu 240.000 maraka. To smo stavili u prioritet iz razloga što već neko vrijeme radimo na rekonstrukciji i izgradnji puta i put nećemo završiti prije nego što u tru puta stavimo kanalizacione cijevi, da ne bi poslije kad završimo put morali ga kopati i stavljati to ponovo. U mjesnoj zajednici Grivići i Vrančići imamo magistralne vodove koje smo uradili tokom prošlih godina. To je jako skup projekat. Evo ove godine završavamo ga sa manjim dionicama u samom mjestu Drozgometva, u Vrančićima i u Grivićima, što otprilike ukupno sva tri projekta imaju iznos od 160.000 maraka i te dvije mjesne zajednice od Hadžića pa do Selimovića više nemaju nikakvog razloga da zagađuju okolinu. Sad će svi imati priliku da svoje otpadne vode priključe na glavni kolektor i da njime se otpadne vode proslijedi do, ako Bog da, nadam se, rekonstruisanog i nanova izgrađenog prečistača u Butilima. To je i naš doprinos zaštiti voda, a nadam se da će i kanton završiti ovaj ogroman posao na izgradnji i sanaciji prečistača. Javnom komunalnom preduzeću Komunalac Hadžići povjeren je postupak nabavke potrebnih kanalizacionih cijevi i ostalih materijala u skladu sa predmjerima radova za ove projekte, kao i postupak odabira najpovoljnijeg izvođača građevinskih radova koje tehnički nije u mogućnosti samo izvesti. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine pozitivno je odgovorila na zahtjev općine Hadžići da se kasarna u Žunovnici stavi na raspolaganje ovoj općini. U narednih 5 godina, nakoliko je i odobreno korištenje kasarne, nastojaće se iskoristiti svi potencijali koje ona nudi, jer se radi o velikoj površini sa izuzetno dobrom infrastrukturom.
izuzetna radosna vijest je da je već vlada Federacije Bosne i Hercegovine pozitivno odgovorila na ne znam nijakoj naš zahtjev, da nam se da onaj kasarna Žrnovnica na korištenje. Mi smo dobili rješenje vlade da nam se daje kasarna sa svim njenim sadržajima na korištenje narednih 5 godina. S obzirom da nisu riješeni svi odnosi oko vojne imovine, ovaj put i toliko koliko smo dobili, mi smo zahvalni vladi Federacije, jer oslobađa nam se jedan veliki prostor kasarne za različite namjene, one koje općina bude imala interesa da to razvija. Mi ćemo pokrenuti, nadam se, neke poslovne inkubatore, čak razmišljamo da ustupimo te prostore i nekim preduzećima, firmama koje bi zaposlili 100 radnika, recimo u sferi tekstilne industrije ili neke druge. Uglavnom, mi kad ovo sad imamo, krenut ćemo u razgovore i nuditi onima koji budu zainteresovani da se ovaj prostor aktivira i iskoristi u najbolje namjere. Kada su dolazili investitori sa raznih strana, iz Slovenije, iz Evrope, iz Grčke, iz Hrvatske i iz Njemačke, mi za ove kvalitetne usluge koje smo njima svima davali, smo tražili protuuslugu da gro radne snage koja će raditi u tim pogonima bude iz naše općine. Oni koji nemaju kvalifikacionu spremu za neka od radnih mjesta, oni nek rade sa bilo koje općini. Ali ono, ako već ovdje ima što da dolazi neko ne znam nija, sa 20-30 km udaljenosti, kad već neko iz komšiluka, što bi mi kazali, u papučama može da dođe do radnog mjesta, da mu se ne plaća prijevoz. I uglavnom, svi su udovoljili našem zahtjevu, a ovo tu Žrnovnicu kasarni, to bi bilo opet vjerovatno, s obzirom da se neće tražiti neka, da kažem, kvalifikacijalna struktura jako komplikovano u ovom smislu, onda bismo tražili da svi oni koji budu uposleni budu odavde. Izložbom rukotvorina polaznika kurseva Kulturnog centra Hadži Čimeram te nastupom 6 bosansko-hercegovačkih kulturno-umjetničkih društava svečano je otvorena 7. po redu manifestacija Hadžičko ljeto. Manifestaciju je na stadionu osnovne škole 6. mart otvorio načelnik Hamdo Jugović. 7. po redu manifestacija Hadžičko ljeto brojnim kulturnim sadržajima te defileom kulturno-umjetničkih društava otvorena je 10. augusta. Manifestaciju je na stadionu osnovne škole 6. mart svečano otvorio općinski načelnik Hamdo Jubović. 7. po redu manifestacija Hadžičko ljeto, kulturno ljeto, počinje ili je već počela sa otvaranjem izložbe u parku Meram. Večeras i nastavljamo sa smotrom folklora naša 4 kulturno-umjetnička društva i sa nama dragim gostima iz susjednog Butmira i iz Konjica. Ono što slijedi narednih 6 dana skupa sa večerašnjom noći je ono što mi možemo pružiti u ovom trenutku ili u ovoj godini našim sugrađanima. To je koncert Ilahija, to je koncert Sevdalinke, folk muzika, zabavna muzika, predstava Mahalac, predstava za djecu i to sve zbog vas. Bogatstvo kulture, tradicije, nošnje i plesova pokazali su pred nekoliko hiljada gledatelja kulturno-umjetnička društva Igman, Preporod, Mladi metalac, Ivan Planina, Ekrem Mujkić te kulturno-umjetničko društvo Bjelašnica. Općinski načelnik je učesnicima večeri folklora dodijelio priznanja Hadžičkog ljeta 2013. Večeras je pozvano 8 društava, od toga su 6 sa kantona Sarajevo, odnosno 4 sa područja opštine. Imamo jedno društvo iz Konjica, Preporod iz Konjica. Bili su pozvani i društvo jedno iz Poljske, koje je zajedno sa našim društvom Mladi metalac moralo putovati u Goražnje. Znači, ostalo je naša 4 društva ovdje,
i preporod iz Konjica i Ekrem Ujkić iz Budvira. Naša grupa sa područja opštine Hađić su Ivan Panina Tarčin, Bjelašnica Pazarić, Mladi metalac iz Hađića i Igman iz Hađića. Svečanom otvaranju manifestacije prethodila je izložba rukotvorina polaznika kurseva Kulturnog centra Hađić i Meram. U orijentalnom ambijentu centralnog Hađičkog parka posjetitelji su mogli pogledati slike, predmete od drveta, vez, nakit, keramiku i druga umjetnička djela koja su nastajala u proteklih nekoliko godina. Večeras ovdje možete vidjeti slike, predmete koji su oslikavani od drveta, izradu nakita i vez. Ja radim znači na drvetu, radim razne motive, više idem slikanje islamske neke motive. I uglavnom sve što se tiče drveta, mislim, to je širok pojam, može se baš puno toga tu uraditi. Na kurs idem pa evo već skoro godinu dana od oktobra, znači kad je počeo taj četvrti ciklus. Bila sam na izradi nakita, na kursu veza, na foliju, na radu sa drvetom i bilo mi je zaista zadovoljstvo i uživala sam radujući to jer je nekako sam se odmarala, a i osobe koje su zajedno bile sa mnom, odnosno kolegice moje koje su radile, odnosno učestvovali na tom kursu, su nekako doprinjela da se svi ekstra lijepo osjećamo. Općinski načelnik je također dodijelio zahvalnicu općine Hađići Ahatović Nevresi za izuzetan doprinos u radu ovog kulturnog centra. Manifestacija Hađičko ljeto nastavila se i u narednih 5 dana. Na stadionu osnovne škole 6. mart posjetitelji su mogli uživati u izvedbama Armina Muzaferije te horova Sevdah za mlade, Visoko i El Fatih, kao i u brojnim drugim sadržajima. Predavač na manifestaciji bio je i Hafiz Husein Efendija Čajlaković. Manifestacija Hađičko ljeto 2013 organizovana je pod pokroviteljstvom općine Hađići. Tokom svih 6 večeri trajanja manifestacije Hađičko ljeto, svim posjetiocima predstavljeni su brojni kulturni i vjerski sadržaj, kao i sadržaj za najmlađe koji su svojim nastupima upotpunila poznata imena BH estrade. Manifestacija je svečano zatvorena u četvrtak 15. augusta. Izgubio svoju cijenu.
treba. Aja, kad sam ja tu, šta su brojte? Aja, ona škaba, ko će jebde, ona na minu. Zrman, vikinit, u Goračkom izradu, ma jo, brzi, treba ješe fike moje. Evo i večeras, kao i svake godine, Hadžičko ljeto završavamo nekim gala koncertom nekih od zvijezda narodne muzike u Bosni i Hercegovini. Vidimo kakav je odziv naših građana, da je jako veliki, da se tu radi o hiljadama ljudi koji dođu na ovakvu vrstu zabave. A inače, ako se vratimo malo unazad, pa analiziramo sve ono što se događalo proteklih 6 noći, vidjet ćemo da je uspjeh ovakve jedne kulturne manifestacije jako veliki, da je odziv naših građana bio veliki i da je program jako bio dobar. Prije svega, prve večeri bio je nastup naših svih folklorno-umjetničkih društava sa susjednih općina isto tako i otvorena je jedna prelijepa izložba rukotvorina naših žena u parku tu u centru Hadžića. Druga noć bila je sa Arminom Muzaferijom i njegovim prijateljima, jako jedna uspješna večer sa prelijepom duhovnom muzikom u kojoj smo uživali do kasno u noć. Treću noć već poznati naši pjevači Sevdalinke, što stari što ovi novi, priredili su nam jako lijepu noć. A onda je došlo druženje s Kiketom, mani djece, mi smo se malo odrasli, malo crvenili, malo smijali macinoj predstavi Ja Mahalac. I onda sinoć Amir Kazić, Leo večeras, evo Halid Muslimović. I ako Bog da, tako redom, narednih godina, nadam se isto tako o velikom uspjehu idućih godina, kao što su i ove do sad bile. Da život vara, tada nismo znali, poljub se nije, sreća je jedna, a tuge su dvije. Poštovani gledaoci, pratili ste Hroniku općine Hadžići. Hvala vam na pažnji i do gledanja.